U futbalskom centru Vojadin Boško u Veterniku juče je održana nova vanredna sednica Skupštine futbalskog kluba Vojvodina. Sednici je prisustvovalo 38 od ukupno 55 članova najvišeg klubskog tela, koji su ovom prilikom izabrali novo rukovodstvo Stare dame. Za novog predsjednika futbalskog kluba Vojvodina izabran je Dušan Vlaović. U obraćanju članovima Skupštine on je istakao da je situacija u kojoj se klub nalazi dosta teška, ali ne i bezizlazna. Jedan od osnovnih ciljeva u skorijem periodu biće nam da se odblokira klubski račun. Budžet koji imamo na raspolaganju nam je dovoljan za funkcionisanje kluba na sadašnjem nivou, a uskoro ćemo započeti razgovore sa novim potencijalnim sponzorima kako bismo ojačali svoju poziciju za ostvarenje još boljih takmičarskih rezultata. Istovremeno, u saradnji sa gradom Novim Sadom, vidjet ćemo i kakve su mogućnosti za rekonstrukciju stadiona Karađorđe. Članovi Skupštine izabrali su i preostale članove upravnog odbora, pa se tako pored Dušana Vlaovića u klubskoj upravi nalaze još i Dušan Bajatović, novi član upravnog odbora Fudbalskog kluba Vojvodina. Dušan Bajatović, inače direktor javnog preduzeća Srbija Gas, potvrdio je da je ta kompanija postala novi generalni sponzor kluba.